Dobrodošlicu u Svjetskom horu mladih poželio gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković, koji je istakao da su Prijedorčani ponosni na tradiciju horskog pjevanja dužu od 130 godina. Evo, Prijedor je večeras jedna od svjetskih horskih destinacija, jer nam je u gostima Svjetski omladinski hor, koji se sastoji od 58 mladih ljudi iz 33 zemlje svijeta. Prijedor će sa ovim postati jedna od destinacija koja se prepoznaje u domenu horskog pjevanja, jer 132 godine horskog pjevanja u gradu Prijedoru, 17 godina festivala horova Zlatna vila su skrenuli pažnju na sebe i tako smo i dobili danas ovu izuzetno poštovanu delegaciju, da tako kažem. Predsjednik Evropske horske asocijacije Europe Cantat Gabor Mozart je rekao da koncertna turneja Evropskog omladinskog hora u prvi plan stavlja saradnju između Pečuha i gradova južnih partnerskih zemalja. Yes, exactly. Kada smo prošle godine u septembru posjetili Prijedor, upoznali smo ljude iz gradske uprave Prijedor. Tu smo vidjeli da su oni odlični organizatori i da ćemo vrlo lako obaviti posao pripreme koncerta u Prijedoru, što smo i odradili. Znači, njihov osnovni cilj je bio da okupe na jednom mjestu pjevače, horske pjevače iz više različitih zemalja, da budu u jednom zajedničkom cilju, da zajedno nastupaju i da budu profesionalni u tom što rade. Više od 60 zemalja je učestvovalo i više od 1200 pjevača. Svjetski omladinski hor je jedinstveni međunarodni muzički i pedagoško-socijalni projekat visokog umjetničkog kvaliteta koji se sastaje jednom ili dva puta godišnje, a okuplja mlade, talentovane, poluprofesionalne pjevače uzrasta od 17 do 26 godina, a gdje su i renomirani svjetski dirigenti Zoltan Pad iz Mađarske i Kenavaki iz Kenije. Yes, yeah, that's right. Yeah, in the first half we're doing classical Western genre, and in the second half we're doing a little more arrangements of African music and compositions of young American composers. It's a wonderful feeling, and it's a great pleasure because I've been a singer in this choir before, about many years ago, and it's such an honor for me to be asked to come back as a conductor. Hor je od osnivanja 1989. godine organizovao 35 turneja sa više od 1000 pjevača iz 65 zemalja, a sa njim je radilo 46 svjetskih poznatih dirigenata.